Lokalni plan za zbrinjavanje napuštenih pasa grad Pirot je među prvima u Srbiji počeo da sprovodi. Planom je predviđeno osnivanje zo higijenske službe u komunalcu. U skladu sa zakonom ovo javno preduzeće poslalo je na edukaciju radnike koji rade u ovoj službi. U izradi te strategije bile su uključene sve relevantne strukture od veterinara, veterinarske inspekcije, društva za zaštitu životinja, komunalnog preduzeća koja direktno rukovodi prihvatilištu i koja se direktno stara o napuštenim psima, ako kažemo, možemo da kažemo stara, o napuštenim psima na ulicama. Ima pomaka što se tiče svesti i savesti naših sugrađana, tako da možemo da kažemo da se odluka ovaj sprovodi. Prihvatilište za pse na lokaciji Muntina Padina, odnosno na putu za regionalnu deponiju. Otprilike ima oko 140 pasa, broj varira, zavisno od ono što kažem posebno raduje naš uh, ljubitelj životinja. Ako hoćete da budete dobar veterinar, morate pre svega da volite životinja, a onda i posao kojim se bavite je to da se veliki broj naših sugrađana odlučuje da u domi kućnog ljubimca, odnosno pre svega pse, uh, pre svega psa. Uh, zohige odnosno komunalno preduzeće je da kažemo ulaže velike napore da zbrine te kućne jubilantice što se tiče zdravstvenog stanja zdravstveno stanje je zadovoljavajuće psi su relativno dobro hranjeni nema nekih posebno zaraznih bolesti Ako građani žele da udome kućnog ljubimca, to mogu da učine besplatno, pozivajući zo higijensku službu komunalca. Svi psi iz prihvatilišta su sterilisani, očišćeni od parazita, vakcinisani protiv besnila, čipovani i tretirani protiv krpelja i buva, ističe Jovanović.